Najveće interesovanje nezaposlena lica su pokazala za kompanije u slobodnoj zoni Priboj, od kojih su štandovi turskog investitora Flex Academy i novog srpskog IT brenda Inmold posetilo više stotina tražioca posla. U ovom periodu prošle godine smo imali 91 lice koje je zaposleno kod nas. Trenutno naše stanje je 220 zaposlenih. Do kraja godine, znači, plan poslodavca je da taj broj bude 300 zaposlenih i nadamo se da ćemo uz pomoć i ovog sajma i tih prijava ljudi koji ima kod nas predati, da ćemo naći odgovarajući kadar. Sajam zapošljavanja otvorio narodni poslanik iz Priboja u Skupštini Srbije Krsto Janjušević, ističući značaj zajedničkih mera svih nivoa vlasti od republičkog do lokalnog, koje su za rezultat imale povećanje zapošljavanja u opštini Priboj, kao i titulu najbrže rastuće slobodne zone od 13 postojećih u Srbiji u prošloj godini. Projekat na koji smo najponosniji, to je slobodna industrijska zona Priboj, koja je u januaru prošle godine imala 140 zaposlenih, u januaru ove godine 400 zaposlenih. I svi investitori u slobodnoj zoni Priboj su tek negde na početku. Naravno, Flex Academy je tu najozbiljniji, oni sjajno rade, zapošljavaju najviše ljudi, ali ostali investitori se polako razvijaju. Već, kao što Jasmin rekao, imamo problem sa prostorom i ideje smo da pokušamo naći nove lokacije za proširenje industrijske zone Priboj. Sumirajući pozitivne rezultate mera politike zapošljavanja iz prošle godine, predstavnici filijale službe u Prijepolju i lokalne samouprave Priboja najavili su značajna zajednička ulaganja u ovogodišnjim programima. Efekat prošlogodišnjeg sajma zapošljavanja na zadovoljenje direktnih potreba poslodavaca 84%. Ove godine na sajmu imamo prisutno 27 poslodavaca koji su iskazali potrebe za oko 120 lica i to je nešto veći broj iskazanih potreba i veće prisustvo poslodavaca u odnosu na prethodnih godina i ja se nadam da će ovaj pozitivan trend se nastaviti i u budućnosti. Zajednički učestvovali u dva projekta, u dve mere podsticanja zapošljavanja. Prva mera su javni radovi, druga mera je program samozapošljavanja, a opština Priboj je učestvovala sa nekih 8 miliona dinara. Prema najavama iz Nacionalne službe zapošljavanja filijale u Prijepolju, nakon uspešnog sajma, nezaposlena lica sa područja opština Priboj, Prijepolje, Nova Varoš i Sjenica očekuju u maju i dva nova programa koje će doprinuti povećanju efekata mera za zapošljavanje u ovoj regiji.